Bespovratna novčana sredstva dostupna su privrednim subjektima koji imaju inovativne ideje, a sve to kako bi se smanjila nezaposlenost, povećala konkurentnost i održiv ekonomski razvoj u Bosni i Hercegovini. Jedan od preduzetnika iz Prijedora koji planira da aplicira na javni poziv za dodjelu sredstava je Drago Mandić, direktor firme koja se bavi proizvodnjom plastike i plastične galanterije. Smatra da je ovaj vid pomoći privrednicima od velikog značaja. Mislim da će biti dobro za ove, pogotovo što počinju startup, jer i ljudi su u teškom položaju, kreću iznova, treba pomoć svake vrste, normalno, a i nama koji već duže vremena radimo, također za naš razvoj i za nove neke naše poduhvate treba također pomoć. Maksimalan iznos grant sredstava dostupan za startup iznosi oko 20.000 konvertibilnih maraka. Privredni subjekti koji apliciraju moraju biti stariji od 6 i mlađi od 24 mjeseca. Taj iznos za mikro, mala i srednja preduzeća koja zapošljavaju do 250 radnika je oko 60.000 maraka, objašnjava Mićo Stanojević iz Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća. Vlastito učešće je minimalno 50%. S tim da oni koji apliciraju sa više od 50% učešća imaju veće šanse da imaju bolje mogućnosti bodovanja, evaluacije naravno. Projekat, implementacija projekta je maksimalno do 12 mjeseci. Javni poziv otvoren je do 16. jula. Grant sredstva u iznosu od oko 6 miliona konvertibilnih maraka obezbiđena su kroz Challenge to Change C2C program, koji provode Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća i Sarajevska regionalna razvojna agencija SERDA, a finansijski podržava Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA.